Bivši zadrugarke Anđela Đuričić i Aleksandra Nikolić na društvenoj mreži TikTok organizovale su prenos uživo, kako bi se takmičile, zaradile novac, ali i razgovarale. One su se prisjetile pojedinih dešavanja tokom boravka u realitiju, a pobednica Zadruge 6 je također pričala i o svom drugom stanju, ali bivšeg verenika Filipa Cara tad nije pominjala, iako je on otac njenog deteta. Alex se prisjetila koliko je voljela tokom boravka u 6. sezoni Zadruge 6 da provodi vreme sa Anđelom i da jedna sa drugom dele ljubavne jade. Ja se sjećam kako smo gotivile da napravimo kaficu i sednemo da pričamo da li je moguće šta se dešava. Koliko god je bilo ružnih situacija, nedeljom smo imali spa dan. Meni je najjače bilo kad se Anđela napila i od mene uzela cigaretu, prisjećala se Aleksandra. Bilo je situacija, ne možemo da kažemo da nije. Da li se sjećaš kad smo otvarale šampanjac? Meni su slali taj klip. Kad dobijemo tako nešto, nama je to kao kuću da smo dobili, smejala se Anđela. Međutim, nešto kasnije na TikToku se pojavio snimak kako Anđela gifta Filipa Cara, odnosno čašćava ga dok drži live, pa su se mnogi zapitali da li će Aleksandra ovo zameriti Anđeli, sa kojom je tek obnovila odnos. Nije isključeno da je Anđela u kontaktu i sa Aleksandrom i sa Carem, te da je upućena u njihovu trenutnu relaciju, a šta se zaista dešava, ostaje nam samo da pretpostavljamo.